Turski predsjednik se obrušio na evropskog zvaničnika zbog izjave o odnosima Turske i Rusije. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan odgovorio je oštro na poziv šefa evropske diplomatije Josepa Borelja da se Turska pridruži sankcijama Rusiji, nazivajući takvu izjavu ružnom. To je ružna izjava. Borel ne može da definiše i formalizuje naše odnose sa Rusijom. On nema ni kvalifikacije, ni sposobnosti da donosi takve odluke, rekao je turski lider za TRT televizijski kanal. Erdogan je podvukao da evropski političar nema ovlašćenja da upravlja odnosima između zvanične Moskve i Ankare. Ne nalazim da se možemo porediti. Njegov nivo za razgovor bi mogao da bude naš ministar spoljnih poslova, Mevlut Čavušoglu, koje onda ocjenjuje naše odnose sa Rusijom u pogledu sankcija, rekao je turski predsjednik novinarima nakon povratka sa sastanka u Turkmenistanu. Erdogan je kritikovao i stav šefa diplomatije Evropske unije prema Ankari u vezi sa naporima koji se ulažu u sprovođenju sporazuma o žitu. Dok nam se svi lideri Evrope zahvaljuju, vi dajete takve izjave, konstatovao je Erdogan.